sljedeći? Pa nije negdje do 1.8. ja sam mislio to taj. Pa neko ti na sjednicu prebolo. Koji sljedeći? Ko vam je već sad rekao da se umorio? Ne znam, kazat ću. Ima li tako? Ako vama kažu, vi meni šalim. Kolege, zaključit ćemo kolege. Moramo u sabor. 15.7. će biti izlazan Marko Primorac kao ministar. Ali obranje Beroš i Grlić kao. A 5.8. Beroš će biti već obranjen. Danas je izglasan u petak, a Grlić mora po... Mislim, poslovniku sabora mora proći 8 dana od kad su oni podnijeli zahtjev, minimalno da se to uopće raspravi, ali će se raspraviti, izglasit će se u petak i mi vas, što se nas tiče, nekad im obnjaviti nakon 15.7. Znam da je to bilo pitanje. Ma nismo sad zadržali, Beroš je propao sigurno. A, nije, ovo je dobro, oni prvo napade, onda mi branimo. 4.8. će se novi umoriti. Ko? Pa što ja znam? Jeste vi odmorni? Jel vam Čović šta rekao oko Primorca, neku lijepu riječ? Da li mi je Čorić rekao šta o Primorcu? Pozovite Čorića pa pogledaj. Šta me sam pitate šta ja s kime ovako? Ma malo, ovo trače se strane. Ne, ozimo ta, da je mene ste sad našli za trače da oni bježe brzinom svjetlosti. Kako bježe? Ovaj, u KMB, ovaj ni nema dijalode. Ja bih da kažem, ne mogu svi kao vi i mislao biti ovdje toliko godina. Šta vi nama ti ne svojite? Vi ste sve ispratili ovdje. Moramo ići, kažem, kolege, vidimo se, bok. Kako ću ja vas još ispraviti da se neće?